karakteristike destinacije Vinkovci su ljudi. Ljudi koji vas pozivaju da dođete u naš grad koji je okružen stoljetnim hrastovim šumama i rijekom Bosut. U zagrljaju tih šuma i Bosuta odmorit ćete se, zaboraviti sve brige i uživati u laganom ritmu. Kod nas vam vrijeme teče sporije. Kad smo već kod vremena i pričamo o tom protoku vremena, treba reći da je u Vinkovcima pronađen najstariji indoeuropski kalendar Orion. On se nalazi u našem gradskom muzeju, a njegovi simboli utkani su u pješačku zonu, naš korzo. Korzo se nalazi iza nas i popunjen je kafićima koji vas naravno mame da sjednete, opustite se i ispijate kavu, onako kako samo mi Vinkovčani znamo. Vinkovci se kao turistička destinacija razvijaju nekoliko smjerova. Ono što je nama najvažnije naglasiti jeste da smo mi najstarije kontinuirano naseljeno područje u Europi. Tako da naš smjer razvoja turizma ide ka onom kulturnom turizmu i kad dođete u Vinkovce svakako preporučamo posjetiti naš prekrasni muzej u kojemu možete vidjeti različite artefakte koji se čuvaju i koji dokazuju upravo najdulji kontinuitet života u Europi. Ono što još volimo i pozvati naše goste jeste da prošetaju šetnicama uz Bosut ili da se provozaju nekom od brojnih biciklističkih staza. Nikako ne smijete otići gladni iz Vinkovaca, pa vas pozivamo da okušate našu bogatu gastronomsku ponudu u nekom od naših ugostiteljskih objekata. Vinkovci su komadić raja Hrvatske prvenstveno zbog ljudi, zbog dobrodošlice koju vam pružaju kada dođete u ovaj grad, zbog srdačnosti i ljubavi kojom će vas okružiti i zbog kojih jednostavno nećete poželjeti brzo otići iz našega grada. Priroda koja nas okružuje, brojne manifestacije, gastro ponuda, sve ono što će samo nadodati i obogatiti uspomene koje ćete ponijeti iz našega grada. Zato dođite u Vinkovce, opustite se u prekrasnoj prirodi, opustite se sa dragim ljudima, upoznajte nas i sigurno ćete nam se vratiti.